Putem Tempus projekta Bosansko-Hercegovački kvalifikacijski okvir za visoko obrazovanje želi se pružiti podrška strukturalnoj reformi visokog obrazovanja u Bosni i Hercegovini. Nastoji se razviti kvalifikacijski okvir u skladu sa državnim prioritetima i njegovo provođenje na BiH univerzitetima. Celokupna ideja ovog projekta jeste da se kreni od ishoda učenja, znači ono što student treba i koje su to njegove izlazne kompetencije koje naši diplomanti imaju, kako bi oni bili prepoznatljivi i, naravno, uspješni na tržištu rada. Projekat treba da osigura modele za potpuno implementiranje kvalifikacijskog okvira na svim univerzitetima u skladu sa kriterijima i procedurama Evropskog kvalifikacijskog okvira i kvalifikacijskog okvira Evropskog prostora visokog obrazovanja. Na što smo mi posebno ponosni kroz ovaj projekat, odnosno pisanje ishoda učenja i uopšte tablice pisanja ishoda učenja, to su ti specifični, generički, uopšte ishodi učenja, to su preciznost unutar samog rada, to je osiguranje kvaliteta za mobilnost studenata, kako i studenata, tako i profesora, a svakako ono što je posebno za poslodavca bitno da prepozna koje je to student ima kompetencije za određeni nivo obrazovanja. O kvalifikacijskom okviru u Irskoj danas je govorio profesor sa Univerziteta u Limeriku. Irski sistem je vjerovatno najnapredniji u Evropi. Nadam se da ćemo donijeti svoje iskustvo u Bosnu i Hercegovini tako da možemo ostvariti i imati odličan kvalifikacijski okvir. Prioriteti u okviru projekta su jačanje kapaciteta institucija visokog obrazovanja za pisanje ishoda učenja u skladu sa usvojenim deskriptorima, kao i razvoj probnih studijskih programa. Istaknuto je danas.